Ugovorna okružna privredna komora Pirot ispunila je plan i program za prethodnu godinu, kaže predsjednik komore Dragan Kostić, dodajući da je godina pred nama izazovna i ekonomski teška. Neophodno je napraviti programe za pomoć malim i mikropreduzećima, udružiti ih sa velikim kompanijama, dodaje Kostić, ističući da će uprkos planiranju ove godine na svetskom nivou biti znatno manje investicija nego lane. Svjetska banka je smanjila prognoze bruto društvenog prihoda na 1,7%. Srbija je završila prošlu godinu na oko 2,3%, što je veliko smanjenje. Znači, očekujemo godinu u kojoj će biti i manje investicija. Tako, mi smo imali uvek 17-18% svake godine povećanje direktnih stranih investicija. Prošlu godinu to je bilo skoro na nuli. Tako da mi kao privredna komora koja je normalno za ovaj okrug i sa našim članicama spremamo jedan program koji će na neki način olakšati poslovanje naših korisnika, naših članica. Pirotska komora nudi usluge članicama, ali i drugim zainteresovanim strankama za savjetovanje i planiranje poslovanja. Važno je podržati mala i mikropreduzeća, start-up centre, ali i učestvovati u prekograničnim projektima. Početkom januara raspisan je Interreg IPA program prekogranične saradnje sa Bugarskom o temi zaštite životne sredine i smanjenju prirodnih katastrofa, kaže Kostić, dodajući da će komora učestvovati u ovom programu. Pred kraj prošle godine učestvovali na jednom programu u Bugarskoj gdje se najavilo da će se polako otvarati ti fondovi. Nas normalno to interesuje najviše u oblasti ekonomije, ali i ostale sfere su pokrivene, tako da to pokazuje da će se fondovi Evropske unije sada, a naročito prekogranični fondovi koji nas interesuju sa Bugarskom, otvarati. Tako da možemo u ovoj godini očekivati još neki raspisani tender, što bi moglo da utiče da mnoge naše kompanije učestvuju na njemu. Mi ćemo obaveštavati naše članice o svim tim dešavanjima što se toga tiče. Ovaj projekat vredan je oko 7,5 miliona evra, a javni poziv otvoren je do marta ove godine. Kostić poziva zainteresovane firme da se informišu o projektu na sajtu Privredne komore Srbije.